Grad Požarevac je na osnovu javnog konkursa za podnošenje zahteva za sprovođenje mera podrške poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Požarevca u 2023. godini isplatio 262 subvencije individualnim poljoprivrednim proizvođačima i udruženjima. Ukupno je isplaćeno oko 38 milijuna dinara. Sve što se opredeli za proizvodnje poljoprivredne proizvođače se i utroši i isplati svima koji su, dakle, konkurisali. Kada kažem svima koji su konkurisali, a to sam više puta i ponavljao na Skupštini grada Požarevca, ako odredimo jedan deo budžetskog fonda i imamo zainteresovane i ako se desi da imamo ispod crte jedan određeni deo ljudi, mi aktiviramo uvek tekuću budžetsku rezervu i dodamo čak sredstva u budžetskom fondu za poljoprivredu, tako da svako ko zadovoljava svojom dokumentacijom i prijavom bude dobije, dakle, ovaj novac. Grad Požarevac svojim merama za poljoprivredu prati one na republičkom nivou. 2012. u republičkom budžetu je bilo 41 milijarda, sada 2023. godine 115 milijardi dinara. Kako je taj fond na republičkom nivou rastao, takođe ovaj fond i na lokalnom nivou značajno raste. Napomenuću da u poslednje dve godine ovaj budžet po godini iznosi oko 42 miliona dinara, dok za 2024. godinu, evo mogu sada slobodno da najavim, za budžet poljoprivrede, odnosno za subvencionisanje individualnih proizvođača i udruženja, biće izdvojeno 47 miliona dinara, što je više nego i u ovoj godini. Znači, ove godine za ove subvencije bilo je planirano 42 miliona dinara. Grad Požarevac ulaže i u edukaciju poljoprivrednika i organizuje posete sajmovima poljoprivrede u zemlji i inostranstvu. Ovo nije jedini deo budžeta koji se za oblast poljoprivrede u gradu Požarevcu izdvaja. Izdvajaju se takođe 17,5 miliona dinara koje grad Požarevac ulaže u atarske puteve širom mesnih zajednica na teritoriji grada Požarevca. Atarski putevi su isto značajan faktor što se tiče poljoprivredne proizvodnje i to je, verujte mi, uvek još jedan od zahteva svih poljoprivrednika sa teritorije grada Požarevca, da i atarski putevi budu bolje uređeni. Da li je dovoljno 17,5 miliona dinara? Naravno da nije. Postoji velika kilometraža atarskih puteva koji treba da se odradi u narednom periodu, ali mi to svake godine radimo i radit ćemo naravno i sledeće godine. Ove godine ukupno je bilo oko 270 zahteva. Osim što povećavamo budžet, ukupan budžet za poljoprivredu, iz godine u godinu smo povećavali i ukupno sredstvo koje svaki individualni poljoprivrednik dobija, pa smo povećali sa 300 na 500 hiljada dinara. Osim toga, povećavali smo i procenat povraćaja sredstava koji je u nekom prethodnom periodu iznosio 40%. Ove godine smo povećali na 50% za ratare i za voćare. Imali smo neke razgovore ovih dana i sa udruženjima pčelara, tako da ćemo za sledeću godinu i za pčelare da povećamo sa 40% na 50%. Dinić ističe da će se na osnovu dogovora sa poljoprivrednicima i udruženjima i u buduće određivati iznos subvencija.